Žica od ozdo, kada mi pomoći. Evo Dolina Vukova kaže, dolazi nam na sljedeću vožnju Timberček i Soko. Samo ti popunjavaj će šta treba. Evo mire, spito će on učit. Ajde, momci, sretno dole na vožnju, da napravite dobar rezultat, dobro vrijeme. Lijeva kupren od Ivre Kekića, iz Maglaja. Čuvajte se dole, pazite se. Drži dole, ne daj. Ne puštaj ništa dok se ne zakači. Ide gore, ide, dobro vrijeme. Još malo, momci. Ne sad, šta je gura. Ajde. Jesu. Gradinčić Rasim ide na sljedeću vožnju sa Šargom i Golubom. Sad ćemo da vidimo šta su Mirić i Curi napravili sa vremenom. Ej, što su? Najbolji došao. 28.00 za Mirića i Curija. Prvi. Trenutno prvi. Najbolji.